20 godina Radovan čeka da mu bude isplaćen novac koji je zaradio tokom radnog vijeka u Radoju Dakiću. Nakon što je sud u Strasburu nedavno presudio da je Crna Gora dužna da isplati zaostale zarade za preko 600 bivših radnika, ovaj 68-godišnji Podgoričanin nada se da će uskoro doći red i na njega i na oko 350 radnika koji još nisu isplaćeni. Nije sad za to da idemo u Strasburu, da se žali na svoju državu da tražim pare. Ja ću sad da tražim ovo legalno. I kod predsjednika vlade ću zakazati, kod ministra financija ću zakazati. I čekamo njih usmeni onaj razgovor. Ako ne može ništa, to je za 10 minuta te tužbe napisati, predati Strasburu i čekati. I to će se riješiti prije, neće se čekati kao ovo do sad. Iako su Dakićevci pred domaćim sudovima dobijali presude u njihovu korist, one nikada nisu izvršene, zbog čega je dio njih odlučio da se obrati sudu u Strasburu. Taj sud je utvrdio da im je povrijeđeno pravo na pravično suđenje i zaštitu imovine i naložio državi da u roku 3 mjeseca isplati zaostale zarade u vrijednosti više desetina miliona eura. Evropski sud je zauzeo stav da u konkretnim predmetima nadležni organi nisu uložili sve neophodne napore da obezbijede potpuno i pravovremeno izvršenje odluka donijetih u korist podnosilaca predstavki na nacionalnom nivou. Advokati radnika u čiju korist je presudio sud u Strasburu prve tužbe pred domaćim sudovima podnijeli su 2004. godine, a one su bile izvršene već od 2006. No velika većina do danas nije dobila svoj novac. Mi smo se od 2010. godine zvanično obraćali svakom premijeru, svakoj vladi, svakom ministru financija kao većinskom vlasniku i upozoravali ih da su oni dužni da izmire obaveze i prema praksi Strasbura i prema zakonu. Vlade su sve vrijeme odbijale i prijedlog advokata da država preuzme vrijednu imovinu Radoja Dakića, čijom bi prodajom po tadašnjim cijenama mogla da isplati radnike, a kompanija da izmiri 26 miliona eura duga prema državi. U Uniji slobodnih sindikata kažu da je slučaj Radoja Dakića jedan od primjera kako je tranzicija iz socijalizma u kapitalizam uništila nekadašnje privredne gigante. Navode da država i dalje nema sluha za socijalni dijalog, što dovodi do štrajkova i radničkih protesta. Puno toga ima i treba da radimo u periodu koji je pred nama, a taj materijalno-socijalni položaj jeste da se poboljšao, jeste da ide nekim koracima naprijed, ali su ti koraci zaista minijaturni. Na ovom prostoru nekada se nalazila fabrika Radoje Dakić, koja je u bivšoj Jugoslaviji bila najveći proizvođač građevinskih mašina sa 1800 zaposlenih. Država je i dalje formalni vlasnik fabrike, ali je imovinu i njeno zemljište od uvođenja stečaja 2016. godine prodala privatnim kompanijama, koje danas ovdje grade stambene blokove više milionske vrijednosti. Predrag Tomović, Al Jazeera, Podgorica.